U saopštenju za medije načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca navodi se da je od 26. do 29. marta ukupno kontrolisano 1682 objekta na teritoriji Mačvanskog okruga. U 23 nadzora utvrđene su nepravilnosti u vezi protivepidemijskih mera. Kao najčešće nepravilnosti navode se lična zaštitna oprema zaposlenih, fizička distanca barijera, lična zaštitna oprema korisnika i ograničeno radno vreme. U nadzoru su učestvovala 73 inspektora koji su u skladu sa zakonskim ovlašćenjima preduzeli mere kod subjekata kod kojih su utvrđene nepravilnosti. Inspekcijske kontrole koje imaju za cilj suzbijanje širenja epidemije COVID-19 nastavljaju se i u narednom periodu. A u cilju postizanja boljih rezultata u borbi protiv epidemije, od 19. marta počeo je sa radom Centar za COVID-19 mere. Centar se nalazi na internet adresi inspektor.gov.rs. Na ovoj adresi zainteresovani građani mogu postaviti pitanje ukoliko imaju bilo kakvu nedoumicu, a sva pitanja i odgovori biće objavljeni. U saopštenju se navodi da je epidemiološka situacija na području Republike Srbije i na teritoriji Mačvanskog upravnog okruga i dalje veoma ozbiljna. Prisutno je uvećanje broja inficiranih građana, hospitalizovanih pacijenata i preminulih lica. Kapaciteti zdravstvenih ustanova u velikoj meri su popunjeni, a zdravstveni radnici rade u izuzetno teškim uslovima. I dalje se apeluje na sve građane da poštuju mere koje su naložene od strane državnih organa Republike Srbije kako bi zaštitili sebe, svoje porodice i pomogli zdravstvenim radnicima u obavljanju poslova oko zbrinjavanja obolelih. Osim poštovanja mera, neophodno je da se što veći broj građana vakcinira i time sačuva sebe i svoje porodice od epidemije. Država Srbija je obezbedila dovoljan broj vakcina i mogućnost izbora za svakog našeg građanina. Zato apelujemo na sve vas da se vakcinišete, jer je to jedini način da se sačuva život i zdravlje nacije, poručuju iz kabineta načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca.